Ovo je demo snimak uređaja koji se zove mikrokamera u power banku. Tehničke karakteristike ovog uređaja su rezolucija HD 1280x720, 30 frejmova u sekundi. Autonomija snimanja u kontinualnom modu je negde oko 7 sati. Uređaj također posjeduje i detekciju na pokret. Kada reaguje na pokret, pravi kraće klipove. Po završetku detekcije pokreta, snimanje se prekida. Mikrokamera se nalazi ovde. Ovde je mini USB konektor za punjenje uređaja, a ovde je USB konektor da bi ovaj power bank mogao da puni mobilne telefone. Ovaj kabel je standardan USB, a sa druge strane odgovarajući ulaz koji imate verovatno već u paketu sa mobilnim telefonom. Znači, ovaj uređaj ima i funkciju power bank, može da puni mobilne telefone i pritom istovremeno i da snima, a naravno može i samo da vrši snimanje. U kompletu sa ovim uređajem dobijate punjač za 220 V, mini USB kabel i sam uređaj. U uređaj se ubacuje micro SD kartica koja se ne dobija u kompletu, ali se može naručiti i kod nas.